Piroćanac Ognjen Antić, juniorski prvak sveta u kickboksu u disciplini K1, još jednom je dokazao da je u svojoj kategoriji neprikosnoven u kickboksu u Srbiji. Titulama juniorskog prvaka naše zemlje u disciplinama K1 i full kontakt minulog vikenda dodaje titulu prvaka u disciplini low kick na prvenstvu Srbije koje je održano u Rumi. Antić je za triplu krunu u finalu savladao Vojna Radovanovića iz kickboks kluba Car Lazar iz Kruševca. Time je Ognjen Antić objedinio sve tri titule i izborio mesto u juniorskoj reprezentaciji Srbije koja će učestvovati na evropskom prvenstvu u Istanbulu u Turskoj od 25. augusta do 3. septembra ove godine. U 28. kolu zone istok u komšijskom derbiju, Balkanski u Dimitrovgradu pobedio Jedinstvo sa 6-2. Golove za domaći tim postigli su Milanov 2, Aleksov, Denis Ivanov, Nemanja Ivanović, Ćirić. Strelci za Jedinstvo bili su Branković i Vasov. U derbiju kola Đerdap je u Kladovu pobedio Tanas Korajić sa 2-1. Domaćin je golovima Dejana i Ognjena Novčića vodio sa 2-0, a konačan rezultat postavio i u finišu utakmice Mančić. U pretposlednjem kolu Razvojne lige Jug, mlade fudbalerke Pirotskog Radničkog pobedile su u Rekovcu ekipu Levča sa 8-0. Dragana Todorović je postigla čak 5 golova, Maša Milić, Anđela Simić i Nora Nikolić po 1. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar juče bio domaćin turnira za pionirke u sali tehničke škole. Na turniru su pored domaćina igrale i ekipe Studenta iz Niša i Napretka iz Aleksinca. Naše košarkašice ostvarile su dve pobede, savladale su Student sa 58-48 i vršnjakinje Napretka sa 55-42 i tako zauzele prvo mesto. Drugo mesto pripalo je Nišlikama koje su pobedile ekipu Napretka sa 55-32. Za najbolju igračicu turnira treneri su jednoglasno proglasili Iskru Jovanović iz Napretka. Na Mamba kupu u Sopotu članovi Ešihara kluba Tigrovi iz Pirota osvojili su 3 medalje, Ana Pejčić zlatnu, Nikola Igić srebrnu, a Nikola Pavlović bronzanu medalju.